Prema podacima iz septembra ove godine na području opštine Aranđelovac evidentirano je 4810 nezaposlenih lica, dok je u istom periodu prošle godine evidentirano 5261 nezaposleno lice. Posmatrano po godinama starosti, najzastupljenija su lica starija od 50 godina, 1734 ili 36%, zatim lica do 50 godina starosti, 1148 ili 24%, lica do 40 godina starosti, 1089 ili 23%, a najmanje su zastupljena lica mlađa od 30 godina, njih 839 ili 17%. Posmatrano po stepenu stručne spreme, dominantna su lica sa trećim, četvrtim i petim stepenom stručne spreme, njih 2819 i lica bez zanimanja 1549. Tokom septembra ove godine na području opštine Aranđelovac bilo je 533 zapošljavanja, i to najviše lica bez zanimanja i sa trećim stepenom stručne spreme. Među njima najviše lica mlađih od 30 godina. Kaže Gorica Bačanin, direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje, filijale u Kragujevcu. Pa trenutno na teritoriji Šumadije imamo 32.000 nezaposlenih lica. To je za nekih 3.000 i 3.500 manje nego što smo imali prethodne godine, a što se tiče opštine Aranđelovac, to je skoro 10% manje, za nekih 500 radnika manje, 500 nezaposlenih lica, što je, smatramo da je odlično, i taj trend se nastavlja, što je dobro. Bilo je, znači, možemo kažem, i sezonski rad. Vidjet ćemo sad šta će reći četvrto tromesečje, ali ne očekujemo neke bitne oscilacije, da će se taj trend nastaviti, da će se smanjiti broj nezaposlenih lica na evidenciji. Dostupnost programa koja nudi služba često u ispostavama nisu ista kao u velikim gradovima. Šta možemo da uradimo, odnosno vi? Pa znate što, ove godine mi možemo da kažemo sviče Aranđelovca smo prezadovoljni. Zaista, prošle godine smo, recimo 2016. godini smo izveli oko 8,6 miliona, 56 lica, ove godine je to 17 miliona nacionalna služba i 127 lica. Zaista je bilo veliko interesovanje, dosta smo uradili reklame, pozivali i nezaposlena lica da se aktivno uključuju aktivne mere naše zapošljavanje u programe i poslodavci što su se odazvali, i eto što se i efekat se vidi da je 127 lica preko aktivnih mera zapošljavanja je dobilo svoj posao. Prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, sve drugo što može da se učini da 1700 starijih od 50 godina lakše i brže dođe do posla. Pa imamo taj program za teže zapošljive grupe, znači preko 50 godina, i poslodavci, da kažem, i rado se nekad odlučuju za te iskusne na zaposlena lica koji imaju preko 50 godina. Tako da dajemo i tu postati 150.000 poslodavcima da zapošljavanje lica preko 50 godina. Tako da postoji, kažem, interesovanje. Od februara mjeseca, kada su raspisani javni pozivi za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja do kraja oktobra, na teritoriji opštine Aranđelovac realizovani su program samozapošljavanja. Ugovor je zaključilo 10 lica, od kojih je jedna nezaposlena osoba sa invaliditetom. Utrošena sredstva za ovaj program su 1.880.000 dinara. Program subvencija poslodavcima za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, 15 nezaposlenih lica, od kojih su dve nezaposlene osobe sa invaliditetom. Za realizaciju tog programa utrošeno je 2.310.000 dinara. Za program javni radovi realizovano je 12 projekata i angažovano 68 lica, od kojih su 36 nezaposlene osobe sa invaliditetom. Za realizaciju javnih radova utrošeno je blizu 9 miliona dinara. Kroz stručnu praksu uključeno je 12 lica. Program sticanja praktičnih znanja za nekvalifikovane koristio je jedan poslodavac za 2 lica. Subvencija zarada za osobe sa invaliditetom 4 poslodavca za 4 lica, projektovani iznos 1,3 miliona dinara. Obuke IPA projekat, obuke za šivače 16 nezaposlenih lica, u dva ciklusa uključeno je po 8 nezaposlenih. Sajam zapošljavanja koji je nedavno održan u Domu omladine u Aranđelovcu 10. je po redu koji se organizuje u Aranđelovcu. Prvi sajam organizovan je 2006. godine, s tim da se samo 2007. i 2015. godine nije organizovala ova značajna manifestacija.
Prijavilo se 25 poslodavaca, izuzetno smo zadovoljni ponudom, preko 150 radnih mesta. I ono što se traži, ono što ste mogli sami vidjeti prilikom obilaska štandova, to je proizvodni radnici, znači kuvari, i ono što je karakteristično za vas što ovdje u Aranđelovcu imate dosta poslastičarnica, proizvodnje kolača, znači to je traženo. I to je deficitarno, kažem, i kod vas, a i mi u drugim sredinama, kao i u Kragujevcu i drugim ispostavama. Efekti sajma su 30% prisutnih lica na sajmu zaposlilo se u periodu od 6 mjeseci.